U 35. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Pogledajte u kakvoj su formi učesnici Kupa Srbije do 16 godina u TK Đukić. Petar Teodorović, Filip Glorovac, Lav Višković, Stefan Vedoveli, Stefan Zeković, Miloš Miković, Nikola Jovanović i Marko Vukobratović. Pregled nedelje domaći turniri. U TK Đukić je Petar Teodorović. Pogledajte delove mečeva odigranih na turnirima do 12 godina u TK Drill i u TK Privilege. A u glavnim ulogama su Lazar Luković, Marko Denda, Iris Kresović, Mija Smiljanić, Helena Radman, Emilija Miljković, Nađa Muratović i Teodora Vlajić. Pregled nedelje međunarodni turnir. Pobednik Kupa Srbije do 16 godina u TK Đukić je Petar Teodorović, dok je drugi Aleksa Pisarić. Mirjana Jovanović je pobednica Kupa Srbije do 16 godina u Čačku, a Sara Đunisijević je osvojila drugo mesto. Miloš Mandić je osvojio OP Beograda do 12 godina u TK Privilež, dok je drugi Aleksa Mirković. Helena Radman je osvojila OP Beograda do 12 godina u TK Drill, druga je Efimija Dimitrijević. Andrijana Brkić i Relja Eskic su pobednici OP Beograda do druge kategorije do 18 godina u OTK Beograd i u Teati Psarević. Drugi su Milana Vulin i Petar Belošević. Petar Travica je bio najbolji na OP Beograda crvenog nivoa do 8 godina u TK Topako. Marko Miletitski i Jelena Gojković su pobednici zimskog prvenstva Vojvodine do 14 godina u TK Spartak. Andrej Rajak i Teodora Kostović su osvojili drugo mesto.
Petar Ćertić je pobednik Kopa Beograda do 14 godina u TK Ušće, a drugi je Andrej Komnenić. Leontina Stojanović je osvojila OP Beograda do 14 godina u TK Haron, druga je Simona Deletić. Mihajlo Topić je osvojio OP Beograda do 10 godina u TK Privilege, dok je drugi Andrej Marković. Sara Mitevska je pobednica OP Beograda do 10 godina u TK Drill, a druga je Helena Korać. Velja Eskić je osvojio OP Beograda prve kategorije do 18 godina u Teati Psarević, drugi je Veljko Krstić. Darija Mladenović je pobednica OP Niša prve kategorije do 18 godina, druga je Natalija Nikolić. Reprezentativke Srbije do 14 godina su u češkom Rakovniku osvojile peto mesto u Evropi, pobedivši selekciju Rumunije 2-0. Za Srbije su nastupale Lola Radivojević, Tijana Sretenović i Darija Šubić-Đonkova, a trener je Bojana Jovanovski-Petrović. Ženska reprezentacija Srbije do 16 godina osvojila sedmo mesto na finalnom turniru Winter Cupa u Francuskoj, dok su mladići zauzeli osmo mesto u Evropi. Za Srbiju su igrali Fatma Idrizović, Natalija Senić, Nikol Palaček, Hamad Međedović, Stefan Popović i Luka Jovanović, a treneri su bili Marko Đoković i Dejan Marinković. Justin Ilić i Karla Bakalar su pobednici zimskog prvenstva Bosne i Hercegovine do 12 godina u Sarajevu. Kan Musabegović i Amna Suljić su drugoplasirani.